i pola, da Boga smiri i spopani te počeljava. Umorio se. E te. Aj Koki, driblaj! Ne obilazi jedno i jao tako. Vi gričine, možda ti suješ jedino čakvo očeve? Ide. Ajde! Matija u mesto igra. Ja omre. Matija, pa ponesi loptu sam, si imao iz mesta sve da radiš. Evo ti kosta napred, veži bez. Matija, iza tebe igrač. Svaki put ću pitan da li je Matija noga. Matija! Evo ga, evo ga ovde, taj, taj, taj. Vukane, iza tebe igra. Pavle, ispred lopte, Pavle, ispred lopte. Priđi! Ete, Čedo, vrati njihov, izaš. Vrati njihov, vrati njihov. Vrati njihov aut! Maver, miri se! Babe, ti njemu kažeš, nije ni ušla, ne razumete. Mora taj konkretno tada raz. Pavle, Pavle, ti. Još Pavle. Kosta! Pa, odigraj, možeš lopti da uđeš. Pa, pa. Idi, ali se sam dogore. Dogore sam! Bravo! Bravo. Ja kad te budem zalizao će ti bud. Evo, to je tvoj kosta. Ete, Koki! Ajde! Bravo, Koki! Čut! Ja! Nalepo! A ne, padaj u bombe, bre, lopta pada! Ko sad, ispred golmana, ko sad? Koliko sati? Evo druga! U tri! Mirno, mirno, mirno! Igre, Koki! Baš! Prođi! Ajde, ajde, drži, drži! Šadi, bravo! Ajde! Ajde! Bravo! To! Ja! Odlično, odlično! Ustaj! Bravo! Matija, moraš brže da se obrniš, ima predošak par. Uroš je postavije. Majstore, Hirlo ne može da te nađe! Unapred, Koki, priđi! Daj mu, daj mu! Unapred, Koki, igraj! Ajde! Kako bi kroz vas prolaze, Loško? Kuti dole nego... Ono ti to potrebe. Bravo, Aleksa, bravo, mali! Okreni se, okreni se! Bravo! Još Vukane! To! Ajde, ajde, Pavle! Bravo! Ne okreći dupe! Uzmi je, bre! Bravo, bravo! Bravo, gore! Ajde, ajde, ajde! Šta se čini? Obuče ga! A da vidiš kad je gure! Petre! Da vidiš! Beši! Beži mi iz zida, Koki, pomeri se. Čemu čestitam ako pobedi. Puno še stanje lepo nego. Čedo, kog čuvaš? Matiju ne čuvaš, on daš. Ete, Marko! Još Čedo, sad je. Sad, ajde! Ja. Dobre. Čedo, momentalno da si prestao da drive. Ljudi, ja ću se. Donaš pas pa gore tamo. Ajde, sve, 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 sve. To igra, pa li se pođe. Još, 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 još! Pavle, drži levo, Pavle! Paš! Paš!
ovaj čeka da deca odluče, pa onda bira stranu. Čedo iza. To se javi. Čedo! Šup! Još, Oto! Bravo, Davide! Tu slobodno! Sud! Ajde! Još, ajde, tu, bravo! Dobro! Trči, Koki! Samo trči, Koki! Evo je! Ajde, Koki! Bravo, Oto! Ajde, da nije pusti da pade, pa je lakše, lakše njemu da primi. Ok? Uzmi je, uzmi je. Eto, još, još. Naša, Vukane, ti. Ideš... desno na. Unapred, nećeš bez tebe da izvučemo igrače. Još, još, Matija, moraš da napadneš igrača, Matija. Sad u bol, ma, nema. Okreni se. Uzmi igrača. Bravo, Pavle, ustaj, ustaj, ne klizaj. Loptu, samo loptu. Koki, izađi, Koki. Napadni, Kosta. Još. Vukane. Brzo, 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 brzo. Pavle, ti, Pavle. Loptu gledaj. Matija, iza tebe. Matija, dade ti go čovek. Kosta, bre. Kosta. Juri ga. Beš palo, beš palo. Kosta, beš palo. Šalji. Ajde, be, promaši jednom ovog plavog belog, be. Promaši igrača. Bravo. Ubiće ga koga tu. Bravo, bravo, Aleksa. Ti dobro? Dobar. Ovde, be. Jači pas, Mati. Hvala ga, Viktor. Ne ti, nego Uroš. Ruka. Ruka. Ma be ne sudi, be, igraj lopta ti u loge. Zadi ga, zadi ga. Dođi po loptu. Ma... Ne. Ma ne cepaj, be, dete, dole lopta, be, aman, bre, aman. Sam ti hiljadu puta rekao. Igraj. Eto vidi. Hajde. Nije Pavle. Igraj. Šalji druga. Pavle, čvršće, slobodno Pavle. Još Pavle, guraj pas. Bravo, još ustaj. Još, ajde. Ustaj, ajde. Još sad. Sa strane pas. Jače, guraj. Hajde. Dobro. Hajde. Si lepo, ajde. Koji je rezultat ušte? Jedan. Evo ti Uroš. Unapred. Evo je Aleksa. Bravo, bravo. Ajde, ajde, ajde. Dođi, dođi Aleksa. Šibaj. Druga. Jače. Šutre. Ajde. Isporedaj Mastija. Dođi. Eto ga.